Godina 2018. proglašena je Evropskom godinom kulturnog nasljeđa i obeležava se nizom manifestacija širom starog kontinenta. U organizaciji delegacije Evropske unije i EU info mreže u Novopadarskom muzeju RAS tim povodom organizovano je predavanje za osnovce s akcentom na period srednjeg veka. I sve ovo što vidite u ovim vitrinama nađeno je nekada u tim kućama gdje je tu nekad narod živeo. Najmlađi posetioci muzeja imaće, kažu, lepa sećanja na ovaj dan, dan kada su spoznali i da stare stvari mogu biti vredne. Prelepo je i naučila sam šta je sve o preistorijskom i kako su ljudi živjeli u dani vekovi. U preistorijskim vremenima oni su lovili životinje da bi jeli i da bi pravili odeću. Meni se najviše svidjelo oružje kroz istoriju i kako se u ratovima nekad borilo. A šta si naučio? Naučio sam da iako je nešto staro, može da bude vrijedno. Nama je inače uvek drago kada posetioci, bilo koja ciljna grupa, dođu i posete pre svega grad, ako su se stranili naš muzej, a posebno nam je drago ako su u pitanju školarci, to ovog malog uzrasta. Ne kažem to bez razloga, već zato što upravo se te neka ličnost i odnos prema kulturnoj baštini polako formira od ovog uzrasta, tačnije od prvog razreda osnovne škole. Obeležavanje godine Evropskog kulturnog nasljeđa u Novom Pazaru počelo je od muzeja, institucije koja čuva bogato kulturno nasljeđe ovog kraja. Brojni muzejski eksponati na arheološkom odeljenju kao rezultat dugogodišnjih istraživanja najbolji su svedok tog perioda. Sada bi trebalo puno vremena pričati uopšte o tom srednjem veku, ali dovoljno je samo reći da je ovde na našem prostoru u jednoj od pećini isposnici pisano 1202. godine Vukanovo jevanđelje, koji je dokaz prve srpske pismenosti. Dakle, brojni kulturno-istorijski spomenici iz ovog perioda govore o tome, znači ovde je bila i prva srpska prestonica, ovde su stolovali prvi Nemanjići i sve je to ono što između ostalih eksponata zaista privlači veliku pažnju. 2018. godina proglašena je Evropskom godinom kulturnog nasljeđa i kao što se i u celoj Evropi, tako se i u Srbiji organizuje čitav niz događaja u različitim gradovima kojima se obeležava Evropska godina kulturnog nasljeđa. S ciljem da se pojača svest o zajedničkom kulturnom nasljeđu, ali i osjećaj pripadnosti zajedničkom evropskom prostoru, organizatori najavljuju nastavak promocije ovih vrednosti u Novom Pazaru u godini koja je proglašena godinom Evropskog kulturnog nasljeđa.